Terzić, koji je obišao nekadašnji Stefil, dom vojske i buduću halu sportova, rekao je da grad sam ne može da završi projekat hale sportova i očekuje podršku od resornog ministarstva. Resornog ministarstva, ali smo spremni, pošto raspoložavamo sa svom potrebnom dokumentacijom, sa reći novi projekat i tehnička kontrola projekta i sve dozvole, da možemo s punim pravom konkurisati, očekivati pozitivni ishod naših konkursa preko odgovarajućim evropskim fondovima. Prevelik je zalog, to sam grad Valjevo, ali nećemo odustati. Ja se nadam da neće biti više ovoliko velika pauza kao što je bila od 2000. godine pa negdje od 2010. i 2011. godine. Danas je rečeno i da je nerealno očekivati da hala bude završena u toku 2014. ili 2015. godine. Nije realno da mi sad kažemo da će to biti 2014. Realno je da se ove godine pripremimo i da vidimo koji se resursi postoje i onda da odlučimo šta ćemo da uradimo. Mi smo uradili ovo i pokazali i gradu i državi i svima da može da se uradi i da je to realno i da to ništa nije nikako Potemkinovo selo. E sada je suština da vidimo šta je to realno i koji su izvori najrealniji s koje možemo da povučemo pare i da ovo uradimo. Kad sam vam rekao da treba 6 mjeseci, znači ako se pripremimo, ako 2015. godine uđemo u gradnju, mi smo 2015. u novembru mjesecu objekat pokrili. Što znači da angažovanje ili ti prijava na bilo koje evropsko takmičenje nas stavlja korak bliže ka funkcionalnom opremanju hale, što bi za nekih, znači realnom periodu 2 do 3 godine imali nešto što se zove takmičenje u ovoj sali. Na lokaciji nekadašnjeg Stefila gradonačelnik je obišao firmu Samedi koja je već prebacila deo svoje proizvodnje i koja uspešno radi. Nama je jako bitno da ova firma uspješno radi, ali oni će proširiti svoj proizvodni asortiman i dalje će ga izvoditi na zapadno tržište i sa druge strane to će stvoriti mogućnost da se zaposle novi ljudi. A što se tiče grada, verujem kad završimo i pravni deo, da će moći kompletan preostali deo i lokacija i objekata da podržimo potencijalne investitore. Pre svega sam presrećan što je jedna naša domaća firma napravila korak, a ne neka strani ili strani investitor, kako se to kaže, u ovako nešto. To je jedan dokaz da i naše firme, ako kvalitetno rade, naravno uz podršku, a bez podrške se ništa ne može, imaju šansu. Grad će, ne opterećujući mnogo budžet, renovirati dom vojske iznutra i to će biti zgrada koja će služiti i za potrebe mladih, bilo u kulturne ili obrazovne svrhe, sa svim mogućnostima za kvalitetne sadržaje u kvalitetnom prostoru.